Dugogodišnji problem starih i neuslovnih studentskih domova u opštini Istočno Novo Sarajevo, prema riječima ministra Rajčevića, uskoro bi trebao biti riješen izgradnjom novog studentskog doma. Prethodna vlada je budžetirala sredstva za izgradnju studentskog doma ovdje u Lukavici i mi ćemo sutra da budemo u prilici na sjednici vlade da pokrenemo određene procedure kako bi se to pitanje riješilo. Ja se nadam da ćemo mi već tokom sljedeće godine, dakle do kraja sljedeće godine, imati objekat koji će biti sasvim funkcionalan za tu namjenu. Tenderska dokumentacija je skupa sa ministarstvom pri kraju, tako da bi to moglo u skorije vrijeme da se riješi. Lokacija? Pa lokaciju još uvijek je to lokacija u studentskog doma u Čiči. Ministar Rajčević je razgovarao i sa rektorom Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milanom Kulićem o reformi zakona o visokom obrazovanju. Kulić tvrdi da je ovo do sada najbolji i najsveobuhvatniji zakon o visokom obrazovanju koji bi riješio mnoge probleme. To je istraživanje i internacionalizacija našeg univerziteta. Da bi se to promijenilo, moralo se promijeniti uslov za izbor EU zvanja. Odmah da vam kažem, ti uslovi nisu drastični, ali su u svakom slučaju bolji nego što su bili u prethodnom zakonu, jer se sada od nastavnika i saradnika traži da objavljuju radove u časopisima međunarodnog značaja koji su na C listi sa impact faktorom. I to je jedan od načina internacionalizacije univerziteta, između ostalih i razmjena studenata, saradnika, nastavnika, nastava na engleskom jeziku i tako dalje. Ja sam više puta govorio i u prethodnom periodu da će se koncept čitave reforme zasnivati na 3 principa. To je internacionalizacija, modernizacija i racionalizacija visokog obrazovanja i to je nešto na čemu ćemo mi dalje insistirati. Ja mislim da će se sada kroz novi zakon o visokom obrazovanju i kroz novi zakon o obezbeđivanju kvaliteta u visokom obrazovanju stvoriti zaista dobre pravne pretpostavke da idemo dalje u cjelokupni reformski proces. Ministar Rajčević obećao je u dogledno vrijeme izgradnju novog objekta za rektorat univerziteta i smještaj muzičke akademije s obzirom da ove dvije institucije trenutno koriste prostorije Elektrotehničkog fakulteta.